I pored dobrih igara, košarkaški klub Pirot je vezao 4 zastupna poraza. Hitno nam treba pobjeda koja bi vratila mir u redove debitanta u košarkaškoj ligi Srbije. Izabranici Marka Spasića u subotu dočekuju odličnu ekipu Kragujevačkog Radničkog. Utakmica će biti prava poslastica i zbog duela verovatno dva najbolja centra u ligi. Ekipa Kragujevca je sinoć imala utakmicu, oni su imali zbog COVID-a nekih problema i nisu igrali zadnja dva kola. Oni su predvođeni fenomenalnim Raškom Katićem, to će biti jedan pravi duel, da kažem možda i dva najbolje centra u ligi, Raška Katić i Mladena Pantića, sigurno se očekuje jedan dobar duel, oni se zna, dosta utakmica imaju jedan protiv drugog, tako da će sigurno se dobro poznaju. Mi se spremamo ne samo za Raška Katić, oni imaju jednu fenomenalnu tranziciju, imaju fenomenalan skok u napadu, šuteri dosta za tri poena, sigurno da Katić pravi najveću razliku i pravi dominaciju gde kreira ostalim igračima šuteve, ali da kažem da su jedna kompaktna ekipa, ne igraju sa velikim brojem igrača, ali imaju dobar roster. Protivnik je dobro skutiran, imaju slabih tačaka, a pobjeda bi bila zlata vredna za naš tim. Prvo bi trebali da zaustavimo njihovu defanzivnu tranziciju i skok u napadu, a posle toga da kažem da njihove sisteme u napadu odbranimo kako treba i sigurno možemo da pobedimo. Sad, kao što ste rekli, imamo 4 poraza vezana, od ta 4 poraza dva su protiv jednog favorita Vojvodine i Zlatibora, da kaže, bitno je da smo mi na Zlatiboru pokazali da dižemo formu i da možemo sa svakim da igramo, to je sigurno. Naš tim će konačno biti kompletan u ovom susretu. Trebalo bi da debituje iskusni internacionalac Vladimir Đorđević Furi, koji je umeđu vremenu pojačao naš klub. Svi su spremni za meč, znači imamo bolju situaciju na treninzima, to je sigurno, u odnosu na zadnje 2-3 nedelje, malo nas i to omelo, nikad nismo tražili alibi, nećemo ni sada tražimo, da kažem, Đorđević danas treba da se zna od 14 časova da li je njegovi papiri slovački, da li su stigli, ali najverovatnije će biti u sastavu. Utakmica košarkaški klub Pirot, Radnički Kragujevac igra se u subotu u hali K od 19:30, bez prisustva publike, uz direktan prenos na televiziji Pirot.